Tržište zahtjeva rad na digitalnim platformama. Radionicu o važnosti digitalne transformacije za predstavnika kompanija iz Tuzlanske regije organizovali su Njemački centar za robotiku, Ministarstvo privrede Tuzlanskog kantona, Fondacija za inovacije, tehnologiju i transfer znanja Tuzla i Njemačka agencija za međunarodnu saradnju GIZ. Zadnjih 5 godina osluškivali smo potrebe tržišta i naših klijenata i došli smo na ideju da kroz Industrial Hub našim klijentima ponudimo, prije nego što investiraju, da testiraju svoj proizvod i proizvodnju, a samim tim i educiraju svoje zaposlenike za što bolje radi. Sam projekat daje podršku, direktnu podršku preduzećima, upravo je ovo jedna od tih aktivnosti. Mi također u okviru projektne intervencije dajemo podršku uspostavi digitalnih inovacionih hubova u Bosni i Hercegovini. Jedan od tih digitalnih inovacionih hubova je inovacioni hub koji će biti uspostavljen u Tuzli. Kada su u pitanju aktivnosti i uloga ministarstva privrede u ovim aktivnostima, mi se naslanjamo na opredjeljenja koja je vlada Tuzlanskog kantona definisala u strategiji razvoja Tuzlanskog kantona za period 2021-2027. godina i naše strateške fokuse koji su bazirani na zelenoj tranziciji i digitalnoj transformaciji privrede Tuzlanskog kantona. Tuzlanski kanton je jedan od privredno najpotentnijih kantona u federaciji. S digitalnom transformacijom moći će biti konkurentniji na evropskom tržištu. To će doprinijeti celokupnom razvoju Tuzlanskog kantona, rečeno je između ostalog.